Neverovatno, ali istinito, šokantna vest stiže iz Londona. Novak Đoković neće igrati meč trećeg kala na centralnom terenu. Svetski broj 1, petostruki osvajač Wimbledona i branilac trofeja će u petak protiv Amerikanca Denisa Kudle igrati na terenu broj 1. Razlog što će srpski as igrati na drugom po važnosti terenu je taj što je centralni rezervisan za domaće igrače Daniela Evansa i Andija Marija. Program se otvara ženskim singlom Garbine i Onsa, a onda izlaze na teren Evans i Sebastian Korda. Meč Đokovića i Kudle na terenu broj 1 zakazan je kao drugi na programu posle ženskog singla. Tako će Novakov meč početi oko 14 časova.